Neki, ti sjajno imitiraš i to. Ajde, ti dam jedan čudan ovako zadatak. Malo da se obratimo publici, deci koja nas gledaju sad, koja su budna i neguju prave vrednosti manje od 7 godina. Da mi otpevaš Zakleo se bumbar u cvet i u medal ko Sinan Sakić. Da spojimo sad i za stariju ekipu i za mlađu koji su budni. Evo, evo. Zvolite. Može, da, i ovako i ovako, okej. Okay. Mislim, može. Sviraj. Kako bi Sinan to spržio? Dajmo mol. Nemoj biti dobro. Mol. Može ha. Zakleo se bumbar u cveti me će nalivati da napravi red. Neće tu da vršlja nikad bilo ko, ni koza, ni jaka, ni vuka, ni vo. Neće tu da vršlja od sad bilo ko, ni koza, ni jaga, ni sec, a ni vo. Kako bi ovdje išlo? Zum, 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 zum. Kako bi to moglo? Da god, igraonice gore! Zum, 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 otvaraju šampanjac bez alkoholni. Zum, zum, zum! To treba da snimiš. Ovo je gotovo. Ovo ide u repertoar, brate. Ovo je gotovo, to je to. Ne, postalo bi viralno, sigurno. Da. Postaće. Ljudi se pale na te stvari. Da. Ne, ovo gori, brate. Ma ja bi pustila u stvari. Ne, ovo gori, imamo, ovo možeš da snimiš. Gotovo je. Zum, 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 zum. Ne, ovo gotovo, gotovo. Sad ovdje treba realno završiti emisiju sad s tom. Ne, spot, zavis, djeca pijano. Mislim, od bez alkohola, šampanjca. Čokoladno mlijeko. Ovo je pati za stolom, dečijim, ono, ostavila je. Ima scenariju se. Dobio kec. Dobio kec, dobio keca, pati. Dobio stomak. Ne, to gori, nisi gotovo, sad dobro nema kraj. Sam sam sebe iznenadio. Ne, iznenadio se, velik aplauz za Dekija. Znate, gotovo, znači, YouTube gori kraj.